Drugu godinu za redom Kancelarija OEBS-a za Srbiju u saradnji sa Poverenikom za zaštitu ravnopravnosti realizuju u našoj zemlji projekat zaštite od diskriminacije kroz seriju predavanja, seminara i radionica na tu temu. Pirot je domaćin dvodnevnog seminara za inspektore rada. Oni su prepoznati kao jedna od važnih karika u prevenciji diskriminacije u oblasti rada i u obaveštavanju i javnosti, ali i poverenice i pokretanju različitih mehanizama pravnih za zaštitu od diskriminacije. Zakon postoji eto već skoro 10 godina, 9 godina punih. Rezultati su vidljivi, ali mogu biti i bolji. I ovo je, budući da je diskriminacija u oblasti rada najčešće zabeležena u praksi poverenice. Gorući problem je kako uopšte prepoznati diskriminaciju u oblasti rada. Dakle, ni sami zaposleni, a čini mi se ni inspektori rada ne obraćaju dovoljno pažnje na to i ne znaju da razlikuju diskriminaciju od nekih sličnih pojava. Inspektori rada imaju vrlo težak zadatak da u vršenju nadzora, dakle u jednom kratkom vremenskom periodu, prepoznaju neke indikatore koji upućuju na diskriminaciju. Dvodnevni seminar za inspektore rada o diskriminaciji u ovoj oblasti završava se sutra. Uz predavanja profesora doktora Marija Reljanovića i profesorke doktorke Ljubinke Kovačević, akcenat je stavljen na praktični deo kroz nekoliko radionica na temu diskriminacije i mobinga u oblasti rada.